Na trajektnoj liniji zabilježen je 75% veći promet u odnosu na prethodnu godinu, a ukoliko se intenzitet saobraćaja nastavi ovim tempom, do kraja godine očekuje ukupan profit od 1.600.000 eura. Bilježimo i rast iz mjeseca u mjesec, od 20-30 hiljada je veći promet nego prošle godine. Kapacitet brodova trenutno koji voze, 4 broda koji voze je 180 auta. Znači još kad dodamo ove ostale brodove prelazimo cifru od 300. S time što mi nismo u mogućnosti, non stop slušamo komentare raznih ljudi da imamo 8 brodova da voze 4. Svi znaju da na oba dvije operativne obale imamo 3 aktivna usjeka, što znači na ovoj liniji ne može saobraćati više od 6 brodova u istom momentu. Uprkos velikom kapacitetu, Crvenko ističe da najveći problem imaju sa magistralom. Većina stranaca koja izađe ovdje u Kamenare, pošto je ovdje ova puna linija nema obilježeno, izlaze u oba dvije trake, izlaze put Herceg-Novoga. Tako da desi se nekad i udes, pa onda kroz naše trake ide saobraćaj. Povlastice za kartu imaju određene grupacije, istakao je Crvenko i dodao da se to najviše odnosi na osobe sa invaliditetom. Kao što znate, invalidi traže propusnicu, dobiju invalidi na ovoj trajektnoj liniji ne plaćaju kartu. Znači, uz propusnicu koju dobiju od nas, ne plaćaju. Ne plaćaju kartu vatrogasci, policija, dom zdravlja, invalidi, biciklisti i pješaci. To su kategorije koje su oslobođene od plaćanja usluga trajektne linije. Trenutno su aktualni radovi na uređenju obale kao i izolovanju trajektne linije koja će olakšati saobraćaj putnicima i pješacima, zaključuje Crvenko.